Danas je potpisalo 9 porodica. Inače, do sad smo kupili 42 kuće na teritoriji opštine Pirot, pretežno u selama, da ima neki objekti u gradu su kupljeni. Ove godine smo dosta dobili donacije, 29 paketa građevinskog materijala smo podelili raseljenim licima i izbjeglicama za rekonstruisanje kuće, za poboljšanje uslova stanovanja. Znači, ovaj sad 9 objekta dobili smo i dohodovne aktivnosti za izbjeglice, to je u toku realizacije. Dobili smo za 15 porodice po 200.000 dinara. Pa kao i ostalo domicilno stanovništvo, posao, radno mesto, to je problem broj jedan. Kao i svuda, tako i kod nas. Inače da kažem da smo u toku ove godine imali konkurs za izbjegla lica i nije bilo dovoljno broj kandidata, znači da su izbjegla lica u potpunosti rešena. Ovim smo završili i sa raseljenim licima, s tim što je ostalo nekoliko samačkih domaćinstva i to će biti u jednom narednom periodu program i verovatno će se i njihov status rešiti.